Drugi mandat i novih 5 godina za Veljovića. Time su dva najuticajnija igrača u aktualnoj vladi okončali tihu bitku oko prvog čoveka policije. U 3 kandidata ja sam predložio jednog postojećeg direktora Veljovića. Moj cilj jeste da Ministarstvo unutrašnjih poslova bude najbolje ministarstvo u vladi Republike Srbije. Da to što radi, radi u interesu naroda, u interesu građana. I cilj mi je da shodno tome, kao pošto je policija najvažniji deo tog ministarstva, zajednički radimo na poslu iskorjenjivanja kriminala, korupcije. Ličnost koja se najčešće pominjala kao mogući naslednik Veljovića, a za što se navodno zalagao Dačić, je aktualni zamenik direktora BIA Dragan Marković. Odustajanje od njega, kao i reizbor Veljovića, prema uredniku nedeljnika Vreme Filipu Švarmu, pokazuje da je Vučić taj koji i u policiji određuje ko će biti njen direktor. Ipak ovaj čitav sukop, odnosno afera banana, na neki način proistekla je oko izbora od direktora policije, a u krajnjoj liniji Dačić je i sam o tome govori. Sada dakle vidimo da je Dačić toliko oslabljen da čak više nije u stanju ni da utiče na direktora policije, svog kandidata je povukao, a direktor policije postao je onaj čovjek koji je imao Vučićevu podršku. Švarm smatra da spor Vučić-Dačić oko upravljanja bezbednostnim strukturama više nije na dnevnom redu, ali i da nije izvesno koliko bi takvo stanje moglo da traje. Reizbor su komentarisali i u Nezavisnom policijskom sindikatu. Tvrde da Veljović ne samo da ne ispunjava uslove za postavljenje, već da se protiv njega vodi najmanje jedan krivični postupak i da je zbog toga izabran mimo zakona. Tužilaštvo za organizovani kriminal podnelo je predlog apelacionom sudu da se Miroslavu i Marku Miškoviću i Milu Đuraškovića produži pritvor još do 3 meseca. Tužilaštvo se nije saglasilo s predlogom branilaca da se Miroslavu Miškoviću pritvor zameni merom jemstva u iznosu koji sud odredi ili merom zabrane napuštanja stana uz primjenu elektronskog nadzora, a Marku Miškoviću da se pritvor zameni privremenim oduzimanjem putne isprave ili merom jemstva u iznosu koji sud odredi, izjavio je za B92 tužilac Miljko Radisavljević. Radi se inače o predlogu odbrane.